Direktor gerontološkog centra u Subotici dr. Nenad Ivanišević i direktor udruženja penzionera iz Osijeka Drago Lončarević potpisali su danas u Subotici ugovor po kojem će ove dve ustanove započeti realizaciju projekta pod nazivom Regionalni centar za edukaciju, prevenciju oboljenja i fizikalnu rehabilitaciju pacijenata obolelih od cerebrovaskularnih insulta i multipleks skleroze. Na osnovu potpisanog, između ostalog, u okviru projekta biće formiran Regionalni rehabilitacioni centar i to kao organizaciona jedinica gerontološkog centra, uz njegovo opremanje odgovarajućom medicinskom opremom za fizikalnu rehabilitaciju obolelih. Kod nas u Hrvatskoj je to bolest koja je druga po redu smrtnosti, jedan vrlo značajan problem koji se treba rješavati. Način toga je predviđen u ovom našem projektu, dakle i prepoznavanje, i edukacija, i preventivno djelovanje. Ono što jeste neka možda naredna stepenica u kojoj ćemo ići zajedno jeste današnji razgovor i posle potpisivanja i prezentacija naše ideje o kojoj ovih dana mi razgovaramo, a to je našeg virtualnog gerontološkog centra, jer smo spremni da tu ideju zajedno podelimo sa kolegama iz Osijeka, sa kolegama iz Đakova. Otvaranjem ovog centra će u Subotici biti zaokruženo lečenje obolelih od moždanog udara, s obzirom da i opšta bolnica ima jedinicu za moždani udar. Poznato vam je da bolnica, odeljenje rehabilitacije ima ograničene kapacitete, tako da je izuzetno važno da i jedna druga ustanova uđe u sistem rehabilitacije pacijenata sa moždanim udarom. Ono što projekat otvaranja te intenzivne jedinice u bolnici za moždani udar nije pokrio, to je taj jedan deo edukativni koji će ovaj projekat također da pokrije. Projekat se realizuje u sklopu IPA susedskog programa Hrvatska-Srbija, a trajaće godinu dana. Vrednost projekta, koji predstavlja nastavak trogodišnje saradnje dve ustanove iz dva bratska grada, iznosi 100.000 evra. Ovo je dokaz da naša partnerski odnos sa gradom Osijekom ne podrazumeva samo dolazak na skupštine i razmenu poklona, nego i konkretne životne projekte koji se realizuju i koji mogu da pomognu našim građanima, odnosno građanima Subotice i Osijeka, u ovom slučaju pre svega starim i ljudima koji su imali tu nesreću da dožive ili moždani udar ili da obole od multipleks skleroze. Bez obzira na sve, to je perspektiva. Perspektiva koja je obje dvije susjedne zemlje, dakle i Republiku Hrvatsku, i Republiku Srbiju, i autonomnu pokrajinu Vojvodinu, i grad Suboticu vodi u jednom smjeru evropske dimenzije života, rekao bih. Gerontološki centar je jedina ustanova socijalne zaštite u Srbiji koja učestvuje u realizaciji prekograničnih projekata sufinansiranih sredstvima Evropske unije.